Dugo očekivana izgradnja velikog stambeno-poslovnog kompleksa Novi Niš mogla bi da počne do kraja godine, kaže američki ambasador Michael Kirby, koji je tokom dana obišao lokaciju bivše kasarne Bubanjski heroji. Problem je, kako kaže, u dobijanju dozvola, o čemu ga je vlasnik Cleaner Capital, Philip Bay, i obavestio. On je rekao da su zahteve za te neke dozvole koje su im potrebne za gradnju predali upravo danas. Imaju još dva takva zahteva, još dve prepreke, tako reći, da prevaziđu. I ako sve to bude išlo kako treba, on misli i procenjuje da bi do kraja ove godine mogli da počnu sa gradnjom. Također, Kirby ističe da investitor još nije dobio sve planove starih građevina koje su bile na tom terenu, ali i druge probleme. Znam da je tu bilo raznih prepreka i barijera koje nisu bile uopšte njegova greška, na primjer struja koja je trebalo da bude isključena, jer je inače opasno da struja bude priključena, nije bila isključena nekih 18 meseci. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić kaže da ni jedna od tih aktivnosti nije bila u nadležnosti grada. Međutim, skreće pažnju na nemoguće uslove na koje se grad Niš obavezao kada je od Ministarstva odbrane kupio zemljište kasarne, da do oktobra 2015. godine vojsci isporuči 21.000 metara kvadratnih stambenog prostora. Ko je taj ko je mogao od 2012. godine da uradi projektnu dokumentaciju, da dobije potrebne dozvole i da napravi 21.000 kvadratnih metara, što je trebao da bude onaj deo koji pripada vojsci? Također, prihvaćena je obaveza da se za potrebe vojske uradi eksproprijacija 156 hektara zemljišta na Čamurlijskom putu, što je u tom trenutku bila obaveza od 8 milijardi dinara, više od celog gradskog budžeta. Do sada je regulisano samo 5 hektara. Ja ne znam šta je to bilo poznato tadašnjem gradonačelniku i ministru odbrane, što ja danas ne znam, pa ja danas 2015. godine ne vidim kako će grad moći da obezbedi sredstva da uradi eksproprijaciju još 151 hektara zemlje. Perišić kaže da su tada bili postavljeni nemogući uslovi kako za grad, tako za investitora. Inače, ugovor između grada Niša i američke kompanije Clean Earth Capital o kupoprodaji zemljišta na prostoru nekadašnje kasarne Bubanjski heroji potpisan je još januara 2012. godine. Američka kompanija, koja je kupila 15 hektara zemljišta, trebalo je da u projekat izgradnje stambenog poslovnog kompleksa uloži oko 60 miliona evra.